Počeli su radovi na rekonstrukciji puta Bare-Kamena Gora. Za ovu godinu Putevi Srbije obezbedili su 70 miliona dinara, što će biti dovoljna za 2 od planiranih 9,5 km asfalta. Pokušaj izazivanja požara u restoranu Padrino prijepoljskog privrednika Mehmeda Meše Podbićanina uznemirio javnost. Još 3 dana do isteka roka za predaju kandidatura za članstvo u savjetima mesnih zajednica. Do sada kandidaturu predalo 110 ljudi od 200 koliko ih je potrebno. U Prijepoljskom domu zdravlja u posljednjih 10 dana povećan broj dece sa respiratornim infekcijama. U prethodnom danu COVID-19 u Prijepolju je potvrđen kod 3 osobe. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 20 stepeni, prognoza je za četvrtak. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Počeli su radovi na rekonstrukciji puta Bare-Kamena Gora. Za ovu godinu Putevi Srbije obezbedili su 70 miliona dinara, što će biti dovoljno za 2 od planiranih 9,5 km asfalta, koji će ukupno koštati 350 miliona dinara. Na putu koji je izgrađen 80. godina, posljednje ulaganje, odnosno krpljenje rupa, bilo je 2012. godine. Izgradnju novog puta obećao je prilikom posete Prijepolju predsjednik države Aleksandar Vučić još pre 2 godine. U naredna 2 mjeseca planirana je deonica u dužini od 2 km iz pravca Bara ka centru sela, saznajemo u pogonu puteva u Prijepolju. To se radi o totalnoj rekonstrukciji puta, znači bit će urađeni neki potporni zidovi kao i neki mostovi koji će biti uski za predviđenu širinu saobraćajnice. Za ukupne radove je predviđeno 350 miliona, trenutno je odobreno 20%, to je 70 miliona. To će biti značajna relacija jer je taj put stvarno u lošem stanju. Za ovu godinu ne mogu ni stići više da urade. Nadamo se da će kontinuitet radova biti nastavljen i da će na dobrobit meštana i uopšte svih građana Prijepolje to pokrenuti razvoj turizma i uopšte povećanje smještajnih kapaciteta. Nerešeni imovinsko-pravni odnosi kao i zahtevi za odštetu pojedinih meštana kroz čije imanje put prolazi kočili su rekonstrukciju ovog putnog pravca. Zahvaljujući meštanima koji su preuzeli na sebe tu obavezu, čak i neki ljudi koji su u proteklom periodu imali odštetne zahteve za puteve koji su već bili, za trase koje su već bile uzurpirani, imovinski odnos smo riješili, tako da neće biti problema u toku izvođenja radova. Jedino treba napomenuti da, pored tih saglasnosti, da ne bude praksa kao do sada, taj posao treba realizovati do kraja, to je sprovesti postupak izdvajanja preparcelacije, znači parcela izdvajanja tih nove trase iz postojećih parcela i konačno to uknjižiti kao opšte dobro, to je javnu površinu. Putna infrastruktura, stabilno snabdevanje vodom i strujom, internet komunikacija, osnovni su preduslovi da bi se o Kamenoj Gori govorilo kao ozbiljnoj turističkoj destinaciji, zašto ovo selo svakako ima potencijala. Nadamo se da će ovi prvi kilometri asfalta biti korak ka tome. Vest o pokušaju izazivanja požara u restoranu Padrino prijepoljskog privrednika Meše Podbićanina uznemirila je javnost u Prijepolju. Policija traga za počiniocem koji nije uspeo u svom naumu, koji je mogao prouzrokovati ogromnu štetu. Još uvijek nepoznata osoba pokušala je da u utorak 1. novembra, 2 sata nakon ponoći, izazove požar u restoranu Padrino prijepoljskog privrednika Meše Podbićanina. Restoran radi dugi niz godina u industrijskoj zoni Kolovrat, važi za mirno mjesto za okupljanje, a zaposleni kažu da nemaju problema sa gostima i ne vide razlog za ovakvo zlodelo, koje je na sreću prouzrokovalo samo manju materijalnu štetu. Ja radim sa kratkim prekidom negde oko 5 mjeseci. Ovo je stvarno miran porodični restoran i nikad nije bilo nikakvih problema ni incidenata. Gosti uredno dođu, uglavnom su porodični gosti, poslovni partneri firme, onda prolaznici, znači stvarno nikad nije bilo nikakvih problema, uredno sačekaju porudžbinu, plate, zadovoljni su, uglavnom su svi zadovoljni. Znači, stvarno mi nije jasno i ne razumijem zašto je neko to uradio. Ja lično radim tu godinu, 7 mjeseci skoro, to su sve stalne mušterije. Elegantni ljudi, nema da bi neko postao da sumnjam ja u njega, na primjer, da mi liči sa kamere, da bi mogao da tvrdim da je to on, da sam pomislio uopšte da je neko.
od naših stalnih mušterija. Zaposleni kažu da je maskirana osoba koju su snimile kamere obila vrata pajserom i nakon toga pokušala da izazove požar na dva mesta u restoranu, u prizemlju i na spratu. Srećom, više pokušaja je ostalo neuspešno i pričinjena je manja materijalna šteta, a na obijena vrata i paljevinu ujutru je prva naišla čistačica. Sve je prijavljeno policiji koja radi na rasvjetljavanju ovog slučaja. Materijalna šteta je mogla biti nesaglediva. Restoran Padrino radi u okviru kompleksa u kojem se nalazi nekoliko firmi Meše Podbićanina. Pored samog restorana se nalazi autoservis Truck Friend, do njega fabrika nameštaja Forin i tehnički pregled. U svim pogonima se nalaze najsavremenije mašine, brojna vozila, zalihe robe i materijala, od kojih su mnogi lako zapaljivi. I pitanje je šta bi se desilo da je izbio požar i da je zahvatio ceo kompleks, u čijoj se neposrednoj blizini nalaze proizvodni pogoni drugih preduzeća. Meša Podbićanin je za televiziju Forum i portal Forum Info rekao da ne može da zamisli kome bi ovako nešto palo na um. Nije u sukobu sa bilo kim, niti bilo kome nešto duguje, već naprotiv. Od svog povratka u rodni kraj mnoge je zadužio i mnogo je uložio u Prijepolje. U preduzeću Emilio Šteher i ostalim firmama trenutno zapošljava 80 radnika, a sa podizvođačima više od 100. Nada se da će istraga brzo dati rezultate i da će počinilac biti otkriven. Pored ovog slučaja, Prijepoljci i Prijepoljke su uznemirile i vesti koje su se delile društvenim mrežama o muškarcu sumnjivog ponašanja, koji navodno uznemirava sugrađanke i raspituje se o deci. Ispostavilo se da nisu tačne, a glasine je brzo demantovala Policijska uprava Prijepolje, koja se oglasila saopštenjem. Povodom informacija koje su se pojavile na društvenim mrežama, Policijska uprava Prijepolje je obavestila javnost da su pripadnici Policijske uprave preduzeli sve mere i radnje iz svoje nadležnosti, postupajući po prijavi 31-godišnje žene, da joj je na vrata došao nepoznati muškarac koji se raspitivao da li ima decu staru od 6 meseci do 2 godine, pošto radi anketu o njihovim navikama. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova obavestili su osnovno javno tužilaštvo u Prijepolju, po čijem nalogu je proverama utvrđeno da je reč o osobi koja je za potrebe UNICEF-a u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i Ministarstvom prosvete sprovodilo anketu od 28. do 31. oktobra na području opštine Prijepolje. Apelujemo na građane da na društvenim mrežama ne objavljuju neproverene informacije kako ne bi izazvali uznemirenje među roditeljima, a ukoliko imaju saznanja o ovakvim ili sličnim događajima, to bez odlaganja prijave policijskoj upravi ili stanici policije, navedeno je u saopštenju Policijske uprave Prijepolje. Rok za predaju kandidatura za članstvo u savjetima mesnih zajednica ističe za nepuna 3 dana, a po broju do sada podnetih kandidatura, uslovi za održavanje izbora stekli su se samo u 4 mesne zajednice. Predviđanja da će se broj u naredna 3 dana povećati nisu optimistična i sve je izvesnije da ni 1/3 mesnih zajednica u opštini Prijepolje od 30 koliko ih ima neće imati formirane savete mesnih zajednica. Do sada je Komisiji za sprovođenje izbora za članove Saveta mesnih zajednica kandidaturu podnelo 110 ljudi od 200 koliko ih je potrebno. Uslovi za održavanje izbora stekli su se samo u mesnim zajednicama Hisarđik, Đurovo, Velika Župa i Kaćevo, koje, podsjećamo, nije imalo savet u protekle 4 godine. Za sve mesne zajednice u kojima ne budu formirani saveti postoji rezervni plan. U slučaju da u nekim mesnim zajednicama ne budu sprovedeni izbori, u tom slučaju opštinsko veće imenuje jedan privremeni savet koji će upravljati mesnim zajednicama u kojima nisu sprovedeni izbori i raditi one stvari koje su neophodne za funkcionisanje mesne zajednice. Ni na prošlim izborima nije bilo dovoljno predatih kandidatura, ali za ove izbore broj je drastično manji. Prošle izbore je, ako se ne varam, bilo ukupno potvrđenih kandidatura 283. Znači, ako imamo obzir, znači na današnji dan da je negde 110 prijavljenih kandidatura i ako imamo obzir da je ostalo još 3 dana, bojim se da je malo neverovatno da će se taj broj dostići, ali opet kažem, po treći put apelujem da, da ljudi u ova naredna 3 dana iskoriste svoje mogućnosti, kandiduju se za članove Saveta mesne zajednice. Poređenja radi, 2018. kada su sprovedeni posljednji izbor za članove Saveta mesne zajednice, izbori su sprovedeni u 27 od ukupno 30 mesnih zajednica koliko ima na teritoriju opštine Prijepolje, to jest nisu sprovedeni samo u mesnim zajednicama Kaćevo, Zvijezd i Mijan. Po onome što sada imamo, to jest informacijama, nagoveštajima i najavama, bit će još nekih mesnih zajednica gde će moći da se sprovedu izbori, to jest gde će se steći uslovi, ali bojim se da će
da će odziv, to jest da će broj, konačan broj mesnih zajednica gde se mogu sprovesti izbori, to jest da ima dovoljna kandidatura, biti opet dosta manje nego 2018. godine. Izbori su raspisani za 20. novembar, a rok za predaju kandidatura ističe u petak 4. novembra u ponoć. U zavisnosti od veličine i broja birača u mesnoj zajednici, za kandidaturu je potrebno od 5 do 20 potpisa podrške, a broj članova saveta kreće se od 5 do 13. U proteklih desetak dana povećan je broj dece sa respiratornim infekcijama i virusom gripa. U službu Dečije zdravstvene zaštite Prijepolskog doma zdravlja uglavnom se javljaju deca školskog uzrasta i ona koja idu u vrtić usled visoke temperature i opšte slabosti. Pedijatri savjetuju mirovanje, bez samoinicijativnog uzimanja antibiotika. Kao i svake godine, ovo je period kada je služba za zdravstvenu zaštitu dece i školske dece posećenija nego obično. Razlog je porast broja dece koja se najčešće javljaju zbog respiratornih tegoba. U opticaju su ti respiratorni virusi, naravno, u toku su i epidemija virusa drugih, pa imamo i varičelu, neke crevne infekcije, ali, kažem, dominiraju deca koja dolaze sa simptomima respiratornih infekcija, deca preškolskog i školskog uzrasta. Roditelji su često u dilemi kada dete treba odvesti kod lekara. Roditelji najbolje znaju svoju decu, znači deca koja burno reaguju svakako treba se javiti već prvog, drugog dana. Opet deca koji imaju neke blaže simptome može se i sačekati nekoliko dana i onda se javiti svom izabranom lekaru, znači pozvati izabranog lekara, odnosno timsku sestru i najaviti pregled. Jedan od simptoma koji najviše brine roditelje jeste pojava visoke temperature koja se posle određenog perioda vraća. To je sve odbrana organizma. Za virusom se branimo porastom temperature, kašljem, sekrecijom nosa, očiju, u grlu. Znači sve su to simptomi koji zapravo su odbrana dečijeg ili našeg organizma od te infekcije. Pre posete lekaru, roditelji i sami mogu pomoći svom detetu, a osnovno je ne davati antibiotike na svoju ruku. Prvo što treba svaki roditelj da uradi, to je da izmeri temperaturu, da proprati stanje svog deteta. Ako su povišene vrednosti, sad je to negde iznad 38 sa 2-3, treba dati lek za obaranje temperature, pojiti svoje dete, pratiti i ako sve to ne pomaže, javiti se izabranom lekaru. Kako bi se sprečilo dalje širenje infekcije, koja se veoma lako prenosi, dr. Karovčanin Krpović savjetuje poštedu od kolektiva makar 7 dana. U prethodnom danu COVID-19 u Prijepolju je potvrđen kod 3 osobe od ukupno 34 zaraženih u Zlatiborskom okrugu. Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, najviše zaraženih koronavirusom u Zlatiborskom okrugu bilo je u Užicu, 15. Sledi Požega sa 5 novih slučajeva zaraze, dok su po 3 novo zaražene osobe registrovane u Prijepolju i Bajinoj Bašti. U Kosjeriću i Arilju registrovane su po 2, a u Novoj Varoši, Priboju, Sjenici i Čajetini po 1 novo obolela osoba. U Prijepolju je od početka epidemije pozitivan test na koronavirus dobilo 8.402 osobe, dok je u Zlatiborskom okrugu prisustvo koronavirusa potvrđeno 88.675 puta. U COVID ambulanti Prijepolskog doma zdravlja u prethodnom danu obavljeno je 20 pregleda, 13 osoba se na pregled javilo prvi put. Jedna osoba transportovana je u Užice na dalje lečenje. Vikend akcija u Eskomercu. Poliklasik pileća fino usitnjena barena kobasica, 500 grama, 299. Tjub crveno voće litar i po, 109. Paloma ekskluziv plus toaletni papir trosleni beli i 10 rolni, 349. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 20 stepeni, prognoza je za četvrtak, u petak više oblaka uz retke sunčane intervale. Meteorolozi za prvi dan vikenda najavljuju pretežno oblačno sa padavinama uz pad dnevnih temperatura. U najtoplijem delu dana oko 15 stepeni, a u nedelju za još nekoliko stepeni hladnije. Delimično razvedravanje očekuje nas početkom sljedeće sedmice jer su padavine najavljene samo za ponedeljak.
Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Počeli su radovi na rekonstrukciji puta Bare-Kamena Gora. Za ovu godinu putevi Srbije obezbedili su 70 miliona dinara, što će biti dovoljna za 2 od planiranih 9,5 km asfalta. Pokušaj izazivanja požara u restoranu Padrino prijepoljskog privrednika Mehmeda Meše Podbićanina uznemirio javnost. Još 3 dana do isteka roka za predaju kandidatura za članstvo u savjetima mesnih zajednica. Do sada kandidaturu predalo 110 ljudi od 200 koliko ih je potrebno. U Prijepoljskom domu zdravlja u poslednjih 10 dana povećan broj dece sa respiratornim infekcijama. U prethodnom danu COVID-19 u Prijepolju je potvrđen kod 3 osobe. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 20 stepeni, prognoza je za četvrtak. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!